Jablaničko bogatstvo u kamenu procjenjuje se na više milijardi maraka. Granit iz Majdana može hraniti cijelu Jablanicu. Međutim, jedno od najvećih prirodnih bogatstava Hercegovine je pod stečajem, a firma jedva uspijeva namiriti obaveze prema radnicima, ali ne i povjeriocima. Pretvaranje kamena u pepeo počelo je 2004. godine, kada je prodano 67% državnog kapitala ortačkoj grupi koju je predvodio bivši direktor firme Muhamed Marić. Ne samo da nisu ispunjene obaveze, već je stvoren dug od 17 miliona maraka. Radnici protestuju iz godine u godinu. Na proteste u oktobru 2010. na njih šalju specijalne policijske snage. U sukobu u kojem su korišteni suzavac i topovski udari, povrijeđeno je 30 osoba. Mi smo jedini u ovoj državi odbranili ovo preduzeće. Znači, bili smo se sa 500 policajaca. Taj koji je poslao nije znao da će naići na ovo što je naišao ovdje. Zahvaljujući tome mi danas radimo već 5 godina. Da smo ostali kao radnici, da se nismo digli, ovdje bilo korov, ovdje ne bilo ništa. Bilo bi samo trnje i prodane mašine i ništa više. Protiv direktora firme Muhameda Marića i članova njegove ortačke grupe, koja je kupila većinski dio firme, podignuta je optužnica, ali i donesena oslobađajuća presuda. Protiv radnika koji su protestovali pred sudom također je vođen postupak za narušavanje javnog reda i mira. Oni su proglašeni krivim i moraju platiti novčane kazne. Kažem smo mi radnici. Mi radnici koji smo se digli 2010. da tražimo naša zakonska prava, radnička prava, da sebe zaštitimo, svoje porodice preko ličnog dohotka. A mešine, mi smo najkažnjeniji ovdje, a zakon i sve ostalo i država su, hvala Bogu, dobro. Jer red je red, a mir je mir. I sve po zakonu. Sa nama večeras i Memsud Ćosić, predsjednik sindikata Granita. Dobroveče. Dobroveče. Kako je to moguće da ste vi kažnjeni? Koliko vas je kažnjeno? Sedmorica i vi, je li tako? Kažnjen sam ja sa 750 maraka plus 30 maraka sudskih troškova. A osmorica kolega uslovnu kaznu dobili plus 50 maraka sudskih troškova. Uslovnu zatvorsku kaznu? Uslovnu zatvorsku kaznu. Zašto? Uslovnu zatvorsku kaznu. Zašto? Pa naime na protestima 2011. godine, mislim da je bilo u 8. mjesecu, još dok smo bili u štrajku pred Općinskim sudom u Sarajevo, gdje je proglašen stečaj. Došlo je nas negdje oko 150, bilo nas je prisutno. I dok smo ja i moj kolega Šeć, malo pre koji je bio u prilogu, prisustvovali na sastanku, još tu bili prisutni gospodin Bajramović, predsjednik Saveza samostalnog sindikata, gospodin Šaban Kadirić, predsjednik sindikata građevinarstva i industrije građevinskog materijala, onda bio je prisutan stečajni sudija Hakija Zajmović i predsjednik suda tadašnji Goran Salhović. I dok smo mi unutra razgovarali, ja ne znam uopće šta je se vani dešavalo, navodno da su radnici neke pogrdne riječi dobacivali sudu, sudiji, šta ja stvarno nemam pojma. To su karakterisali zapravo pritisak na sud. To vam je u posljednje vrijeme jako moderno, ta riječ, pritisak na sud. Da. I iz Općinskog suda Sarajeva došla je prijava na mene i na još osmoricu radnika. Mi smo se žalili, tražili izuzeće Sarajevskog suda, jer Općinski sud nas tuži, Općinski sud nam sudi. Kad ja te tuži, kad ja te sudi. Pa smo mi preko našeg advokata, gospodina Nenada Gozića, tražili izuzeće Sarajevskog suda i ročište je prebačeno u Kiseljak. I opet su vas kaznili. I to je pravo moćno. Jeste platili tu kaznu? Ne, nisam je nikad platio. Imate li od čega da je platite? Ne, od čega ću je platiti. U mene plate 450 maraka, a kazna je 780 maraka. Da li radnici Granita sada dobijaju redovno po tih 450 maraka? Dobijaju sve redovne plate, nisu nešto velike, ali uglavnom redovne su. Koliko vam ovaj bivši menadžment koji je oslobođen nepravomoćno duguje plata? Koliko plata vam duguje? Pa ostalo negdje, mislim da je u pitanju 10 plata, blizu 10 godina neuplaćenih doprinosa i ostalo. I šta vi sada očekujete kad je riječ o budućnosti firme? Pa evo, sad nas je malo pogodio, ne malo, već dobro nas je pogodio ovaj zadnji, a odluka Ustavnog suda Federacije da sve firme koje su u stečaju moraju izmiriti svoje dugove pa onda da nastave s poslovanjem. Tako da su nam sve izane ruke. A imamo odlične ugovore sa Srbijom, Crnom Gorom i Slovenijom, milijonske ugovore. Za izvoz.
I tako ne možemo kupovati ni naftu, ni rezervne dijelove i ostalo. A vi se po stečaju imate dug od 17 miliona koji je ovaj bivši menadžment kojeg je sud oslobodio. Kako ste se vi osjećali, gospodine Ćosiću, kada ste čuli da vi morate da platite kaznu od 780 maraka, a direktor koji je napravio ovaj dug ide slobodan? Kako ste se vi osjećali? Katastrofalno. Čovjek koji nas je upropastio, totalno nas je upropastio, slobodno hoda Jablanicom, a mene kažnjavaju sa nekih 780 maraka, ni zašto. 20 godina ste radili kao kamenoklesar. Jesam radio. Kakav je to posao u Majdanu? Vrlo gadan posao, to su Majdane granita, uslovi katastrofa. Izloženi smo bili, u stvari i sada smo izloženi i kiši, i suncu, i mrazovima, opasnost odronjavanja. Prije 10 godina dvojica ljudi su gore i poginula u Majdanima. Nemate adekvatne mehanizacije ili tako? Nemate adekvatne opreme? Malo nam je mehanizacija zastarjela, znate. Što to znači malo? Koliko je stare? Pa mašine su stare nekih 10-15 godina. Više izraubovane. Čime vi zapravo radite? Izraubovane. To je jako težak posao. Nemamo onaj sredstava da kupimo nove. Tražili smo kredite od kantona, od vlade i kantona, vlade i federacije. Međutim, ali vi nemate pravo na poticaj jer po zakonu ne smijete da imate dugove. Nisu imali sluha za to, tako da smo prepušteni sami sebi. Šta su ti pištolje za bušenje kojima ste vi radili 20 godina? Kako to izgleda? Zračni pištolji, takozvani brhamberi. Sa njima je užasno rad. One su teški negdje oko 25 kg, a radi se pod pritiskom od 5 do 6 atmosfera. Toliko za sada, u budućnosti firme?